Učesnici u saobraćaju koji se kreću deonicom puta od Novi Banovaca do Novopazovačke petlje od ove nedelje koriste desnu kolovoznu traku u kojoj se saobraćaj odvija dvosmerno s obzirom da je leva kolovozna traka zatvorena za saobraćaj. Ovom deonicom dnevno prođe preko 25.000 vozila. Građani Nove Pazove svakodnevno koriste autoput. Solidni su, dok su novi, dobri su. Meni su bili dobri dok sam vozila. Autoputom zaista stignem brže. Tokom vikenda završeni su radovi na demontaži i montaži zaštitne odbojne ograde na bankini u srednjem pojasu na deonici puta od petlje Stara Pazova do petlje Novi Banovci u oba smera. U nadležnom preduzeću kažu da su radovi obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom opremom i signalizacijom. Omogućen je izlaz vozačima, odnosno vozilima sa autoputa na petlju Nova Pazova. Preusmerenje je rađeno u dužini od oko 3 km, znači otežan saobraćaj u dužini od 3 km i smanjena brzina na 60 km na sat. Sve ovo je urađeno zbog rehabilitacije leve kolovozne trake. Vrši se zamena habajućih asfaltnih slojeva u celoj širini kolovozne trake i vrši se zamena nosećih asfaltnih slojeva ispod vozne trake. Znači trake koje prima najveće opterećenje i koje kamioni, odnosno kamionski saobraćaj koriste tu traku. Radovi se izvode po etapama u ukupnoj dužini od 15 km i njihov završetak očekuje se krajem jula. U javnom preduzeću Putevi Srbije ističu da su za ovu namenu izdvojili oko 400 miliona dinara.